Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Danas je 3. maj. Učenik 7. razreda osnovne škole Vladislav Ribnikar u Beogradu pucao je jutros iz pištolja na obezbeđenje škole, nastavnicu i učenike. Ubijeno je 8 učenika i radnik obezbeđenja, saopštio je MUP. 6 dece i nastavnica su ranjeni i zbrinuti u urgentnom centru i klinici u Tiršovoj. Napadač KK 2009. godište je uhapšen kao i njegov otac. Ministarka Grujičić je rekla na konferenciji za medije da će Institut za mentalno zdravlje objaviti broj telefona na koji će moći da se jave svi kojima bude trebala psihološka pomoć. Načelnik Beogradske policije Veselin Milić je naveo da su policijski službenici na licu mesta lišili slobode napadača, da je pronađeno oružje kojim je izvršeno krivično delo i da je počinilac mesec dana planirao zločin i napravio spisak žrtava. Prema do sada prikupljenim saznanjima, DTKK je u dužem vremenskom periodu planiralo izvršenje ovog krivičnog dela. Motiv još uvek nije utvrđen, niti nam je saopštio. Vatreno oružje, pištolj koji je za sada nađen, kalibra 9 mm sa 3 okvira, kao i malokalibarski pištolj, uzeo je iz stana svog oca, stavio u torbu, gde je pripremio i poneo 4 molotovljeva koktela, rekao je Milić. Ministar prosvete Branko Ružić izrazio je danas najdublje žaljenje povodom najveće tragedije koja je zadesila Srbiju i naš obrazovni sistem. Vlada Srbije donela je odluku da 5., 6. i 7. maj budu dani žalosti u Srbiji. Noćas se i u Staroj Pazovi dogodilo ubistvo i samoubistvo supružnika, saznaje Radio Televizija Stara Pazova. Muškarac, star 82 godine, usmrtio je iz vatrenog oružja suprugu staru 71 godinu, a potom izvršio samoubistvo. Nezvanično saznajemo da iz ovog domaćinstva nije bilo prijave bilo koje vrste nasilja u ranijem periodu. Uviđaj je u toku i detalji ovog tragičnog događaja bit će poznati nakon završene istrage. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je posle jučerašnje runde pregovora Beograda i Prištine u Briselu jasno da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti ne želi formiranje zajednice srpskih opština ni mir, te da postoji bojazan kako će se dalje razvijati situacija na Kosovu i Metohiji. Petković je poručio građanima Srbije, a pogotovo našem narodu na Kosovu i Metohiji, da će se koliko god je teško i mučno razgovarati sa Kurtijem, činiti sve da se sačuva mir i životi ljudi na Kosovu i Metohiji, dodajući da bez toga sve drugo nema smisla i nema budućnosti. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je posle jučerašnje runde pregovora Beograda i Prištine u Briselu jasno da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti ne želi formiranje zajednice srpskih opština ni mir, te da postoji bojazan kako će se dalje razvijati situacija na Kosovu i Metohiji. Petković je poručio građanima Srbije, a pogotovo našem narodu na Kosovu i Metohiji, da će se koliko god je teško i mučno razgovarati sa Kurtijem, činiti sve da se sačuva mir i životi ljudi na Kosovu i Metohiji, dodajući da bez toga sve drugo nema smisla i nema budućnosti. Tokom pojačane kontrole saobraćaja na teritoriji Srbije, koja je sprovedena povodom prvomajskih praznika od 28. aprila do 2. maja, otkriveno je ukupno 15.021 prekršaj. Tokom pojačane kontrole saobraćaja kontrolisano je ukupno 51.308 vozila. Od ukupnog broja prekršaja otkriveno je 8.320 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, 156 prekršaja nepropisnog preticanja, 1.225 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 28 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, rekao je pomoćnik načelnika Uprave saobraćajne policije Zlatko Belencan. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je danas konkurs za subvencije za pčelare, objavila je Uprava za agrarna plaćanja pri ovom ministarstvu i navela da pčelari na poziv mogu da se jave do 22. maja.
Po košnici se može dobiti 800 dinara, a pravo na podsticaj imaju pravna lica, preduzetnici i fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva koji ispunjavaju uslove propisane zakonom kojim se uređuju podsticaji i koje je u registru poljoprivrednih gazdinstva obnovilo registraciju za 2023. godinu za najmanje 20, a najviše 1000 košnica pčela. Zahtevi za podsticaje se podnose preko platforme e-Agrar, odnosno portala e-podsticaji. Svetski dan slobode medija 3. maj obeležava se danas širom sveta uz ocenu da su novinarska profesija, mediji i medijski radnici u sve težem položaju. Udruženje novinara Srbije upozorava da je broj pretnji i napada na novinare u Srbiji udvostručen u odnosu na 2021. godinu. Sindikat novinara Srbije ukazuje da su novinari u Srbiji nedovoljno plaćeni, te da čak 90% njih ima plate manje od proseka. Na objavljenom svetskom indeksu medijskih sloboda Reportera bez granica za 2023. godinu, Srbija zauzima 91. mesto, što u odnosu na prošlogodišnji plasman predstavlja pad od 12 mesta. Udruženje novinara Srbije navelo je u svom proglasu povodom Svetskog dana slobode medija da će godinu između obeležavanja dva dana slobode medija, novinari u Srbiji pamtiti po gotovo dvostruko većem broju pretnji, pritisaka i napada. Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi juče je održana 11. po redu međunarodna izložba pasa svih rasa Cacib Stara Pazova, tradicionalno u organizaciji Kinološkog društva Stara Pazova. Ovogodišnju izložbu na rasadniku je ulepšalo oko 300 pasa i preko 1000 ljudi iz 19 zemalja, a Staropazovačku opštinu posetile su i brojne grupe stranaca sa svojim psima. Titulu najlepšeg na izložbi poneo je pas rase Gordon Setter, koji je iz Moskve. Zatim drugu nagradu je zaslužio Maltezer, a treću patuljasti Schnauzer Biber So. U juniorskoj konkurenciji najlepši pas je bio Lagotto Romagnolo, drugo mesto je osvojio engleski Setter, a treće patuljasta Crna pudla. Osvajanjem Superlige Srbije odbojkaški klub Jedinstvo napravio je ogroman iskorak u istoriji sporta Staropazovačke opštine, ali i ovog kluba. Svojim uspesima zavređuju posebnu pažnju, što je pokazao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović organizovanjem svečanog prijema odbojkašica, trenera i uprave kluba. Trener Jovo Caković je istakao da je svaki pojedinac iz kluba zaslužan za odličnu sezonu, kao i opština koja je uvek imala sluha da pomogne sport. On kaže da se klub već priprema za novu sezonu i da mu je zadovoljstvo da se suočava sa izazovima koja donose nova takmičenja. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je ovom prilikom uručio novčanu nagradu klubu u iznosu od 2 miliona dinara. Kapiten Isidora Kockarević je predsjedniku poklonila loptu sa potpisima svih igračica, dok je predsjednik kluba Bogdan Mamuzić Radinoviću uručio zlatnu medalju. Radinović je najavio da ovakve rezultate mora da prati i odgovarajuća infrastruktura, te da će krajem ove ili početkom sljedeće godine početi dugo očekivana izgradnja nove hale u Staroj Pazovi. Ono što je također veliki uspjeh je da pet igračica, Branka Tica, Isidora Kockarević, Jovana Zelenović, Marija Miljević i Minja Osmajić, iz Jedinstva među 30 odabranih za Ligu nacija rame uz rame sa srpskim reprezentativkama, svetskim prvakinjama. U opštinskom derbiju 24. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Staropazovačko Jedinstvo je u Belegišu pobedilo domaći Podunavac sa 3:0. Omladinac je na svom stadionu u Novim Banovcima igrao nerešeno sa OFK Bačkom iz Bačke Palanke 0:0. Jedinstvo je 6., Omladinac 7., a Podunavac 9. na tabeli. U 24. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički iz Nove Pazove je na svom terenu pobedio Indeks iz Novog Sada sa 1:0 i već četvrto kolo uzastopce je bez poraza. Dunav je izgubio u Donjem Tovarniku od Slobode sa 2:0.
Starobanovčani su trenutno 11. na tabeli. Radnički je i dalje na pretposlednjem 15. mestu, ali bodovni saldo je popravljen i ima šanse da u narednih 6 kola održi status vojvođanskog ligaša. U 24. kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima pobedio Budućnost iz Salaša Noćeskog sa 4:0. Vojački Sremac je na gostovanju u Martincima pobedio Borac 1925 sa 2:1 i uzeo dragocene bodove u borbi za opstanak. Jadran je treći, a Sremac 14. na tabeli. Sutra prepodne umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom, posle podne promenljivo oblačno, na severu suvo sa sunčanim periodima, a u brdsko-planinskim predjelima sa lokalnom pojavom kiše ili pljuska sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 11, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Toliko u vestima za večeras. Hvala na pažnji.